Nakon održane vanredne slijedi i redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u Novom Bečeju, koja će se, kao i prethodnog puta, održati na novoj lokaciji u prostorijama novog opštinskog udruženja penzionera na adresi Maršala Tita 17. Akcija je planirana za četvrtak 15. april u periodu od 8:30 do 13 časova, pozvao je vršilac dužnosti sekretara Crvenog krsta Novi Bečej Radovan Kovačević. Najbitnije u svemu ovome je biti human. Prema tome, nema tu mnogo filozofije. Svaka jedinica darovane krvi je spas za nečiji život. Nema mnogo, znači, priče zbog čega je to novo. Svi oni koji daju krv i koji to rade godinama znaju zašto je to dobro, zašto je to humano i zašto je to na kraju krajeva i ljudski. Mi na ovoj akciji očekujemo oko 80 dobrovoljnih davalaca krvi. Mislimo da će ova akcija biti veoma uspešna, pa vidimo se.